braćo i sestre, dragi studenti, uslužili smo svetu liturgiju, sabrali se i pomolili se Bogu, onima koje je Gospod proslavio i na njih nama ukazao, koji su učili ili se učili na ovom svetom učilištu. Imena svetih koje je naša crkva prepoznala kao svete i koje imaju u kalendaru naše crkve određeni dan u koji se slave, ali mi znamo da samo Gospod zna dušu svakog čoveka, biće i ono što je spolja i ono što je iznutra, i sigurni smo da On ne samo još bolje nego mi zna, nego istinski proslavlja i mnoge druge koji nama nisu znani, a koji su se učili i koji su učili na ovom svetom učilištu, ali na svim drugim fakultetima današnjeg univerziteta kroz vreme. Zato što je zapovest Hristova, posticaj njegov učenicima svojim, a i svima nama i svim ljudima do kraja sveta i veka, budite sveti kao što je svet Otac vaš nebeski. I ta Hristova reč nije reč koja pada samo na njivu koja je spolja vidljivo oivičena kao njiva neposredne brige naše crkve, a to je njeno obrazovanje, njeno vaspitanje, nego reč Hristova, kao što i govori evanđelska priča, pada na razne njive, i na njive, i na puteve, i na asfalt, i na kamenito tlo, pada na razna mesta. I gotovo po pravilu svugde hvata korena, ali plodovi koje daju različite njive nisu uvek isti. Najčešće istinski i pravi duhovni plodovi koje može dati neka njiva, a i svaki čovek, svaki pojedinac, svaka ličnost, svako od nas je njiva na koju pada reč Hristova. Plodovi po pravilu zavise od unutarnjeg delanja i negovanja semena koje pada na tlo koje može biti različito. I zato danas slavimo sve one svete koje je naša crkva prepoznala kao ugodnike Božije, a koji su učili i koji su se učili u ovom svetom učilištu naše crkve, koje je i deo sveopšteg obrazovanja i vaspitanja u našem narodu, to je deo univerziteta i školstva kao takvoga. Ali isto tako, baš zbog toga što plodovi Duha Svetoga neretko ostaju skriveni našim fizičkim očima, znamo da ima mnogo onih koji su darove koje su dobili od Boga slobodom svojom umnožili i upotrebili tako da oni budu u slavu Božiju, da proslavljaju njegovo ime i da budu izraz ljubavi prema svim ljudima, prema svojim bližnjim. Zato slavimo i one koji nama nisu znani, ali Bogu jesu, ili koje će Bog u dato vreme, kad to bude najbolje i najpotrebnije, proslaviti. Budite sveti kao što je svet Otac vaš nebeski.
To je zvanje, to je priziv svakom čoveku. I sve što imamo, što jesmo, što mislimo, što govorimo, što činimo, treba da služi ostvarenju tog priziva Božjeg i istovremeno cilja našeg postojanja. Zato ta reč Hristova, koja je priziv na svetost, kao lekcija, kao reč koja obrazuje, koja vaspitava, ne postoji kao princip našeg života samo otkad postoji škola onaka kakva je danas nama poznata. Niti ta reč Hristova za našu crkvu ima svoju snagu, svoj smisao. Od 1920. godine samo, ili pak od 17. veka od postojanja ili osnivanja klerikalnih svešteničkih škola i posle toga svakog drugog organizovanja školovanja. Ili bolje reći, ne postoji škola u našem narodu od 17. veka pa na ovamo, niti postoji univerzitet u našem narodu od 20. veka pa na ovamo. Postoje samo različiti oblici organizovanja koji su plod i civilizacijskog razvoja i standarda, različiti oblici organizovanja učenja koje treba da ima kao svoju potku, kao svoj koren, kao sadržaj i kao krajnji cilj upravo ovaj priziv Hristov. Budite sveti kao što je svet Otac vaš nebeski, ili reč apostola Pavla, budite savršeni. Svetost obuhvata i podrazumeva celinu našeg bića, celovitost. I savršenstvo takođe. To se ne tiče samo sticanja spoljašnjih znanja, koja su neophodna i koja utiču ili pomažu, bolje reći, da imamo jednostavniji život, ne da bismo se odmarali, ne da bismo plandovali, nego upravo da bismo sticali najdublje spoznaje i najdublja znanja koja izviru iz ovog priziva Hristovog. Znanja koje imaju za cilj poznanje Boga i poznanje čoveka. Šta nam vredi što nam je jednostavan život, ako je? Šta nam vredi ako ne prolivamo znoj, ako se ne umaramo, ako je svugda oko nas komfor, ako nemamo samopoznanje, ne poznajemo tajnu čoveka i ako nemamo bogopoznanje, a to je dvojedina tajna i dvojedina istina, koja upravo jeste sadržaj reči prizvanja Gospodnjeg, budite sveti, kao što je svet Otac vaš nebeski. I u tom smislu škola, univerzitet, vaspitanje i obrazovanje postoje otkad postoji ta reč. I u tom smislu, pored Gospoda, našega Isusa Hrista i Spasitelja, koji je jedini učitelj, jedini pastir, po slici njegovoj, po prizvanju, po daru njegovom, po svetosti koja je takođe dar njegov apostolima i učenicima njegovim, a onda i svetim ocima, škola postoji od apostolskih vremena. I ta škola, princip te škole, kroz vekove daje smisao svakoj drugoj školi. Jer
prenosi s kolena na koleno upravo priziv Hristov da budemo sveti. A to znači da razumemo da je sve u Hristu, da je On početak i kraj, alfa i omega. Da naučimo da bez podviga, pre svega podviga ljubavi, kao dara koji ima svaki čovek, nijedan drugi dar ne može uroditi plodom. Svi drugi darovi postoje da bi se projavio sveopšti dar, dar dat svakom čoveku, dar ljubavi. I ljubav kao osnovni dar, kao temelj našega postojanja, projavljuje se kroz sve druge darove koje ima svaki čovek kao svoj lični dar. Svetost dolazi kao dar od Boga, a onaj koji razume na ovaj način sebe i svoje postojanje i svoje darove i talente, on naprosto otvara čitavo svoje biće i um i srce i telo na kraju da ono bude prostor projave blagodati Božije, ljubavi Božije, koja poziva sve ljude na poznanje istine, koja poziva svakog čoveka na raspeće, na krst, ali na tajnu vaskrsenja i pobede koji ne postoje bez Gospoda našega Isusa Hrista. Zato, slaveći sve svete, dragi studenti, koje je naša crkva prepoznala ili koje je Bog nama otkrio, a koji su učili ovde i učili se, da bismo se njima molili, mi u isto vreme moramo znati da njihov primer mora biti i treba da bude i nama postreh i slika. Primer. A oni kao svetitelji Božiji znali su da su teorija i praksa jedno te isto u ljudskom životu, jer je jedan i jedinstven čovek. Da samo onda kada istinski živimo, a to znači verom, molitvom i sveukupnim evanđelskim podvigom, mi možemo biti uvođeni u istinsku teoriju, to jest u viđenje. I samo onda kada imamo ispravnu teoriju, ispravnu veru, veru pravoslavnu koju se učimo ovde i u našem narodu uopšte, možemo imati mogućnost da imamo istinski i pravi život. U tom jedinstvu života i vere, učenja i prakse sastoji se mogućnost i početak našega puta ka bogopoznanju i ka samopoznanju, to je čovjeku poznanju. Neka bi molitve svih svetih koji su nas učili bile sa svima nama i koji su se učili u ovom svetom učilištu, ali da kažem i na svakom učilištu našega naroda bile sa svima nama, a da nam Bog da snage da uvek njihovim molitvama njih imamo i kao podršku, ali kao primer za ugled, kao postreh, da i mi možemo biti učenici njihovi dostojni, najpre učenici Svetoga Save, jer on je onaj koji je prosvetio i prosvetlio i naučio naš narod da misli, govori i osjeća Hristom i pravoslavnom verom, da i svetitelji iz ovoga učilišta kao produžena ruka
i produženi Sveti Sava, a svako od njih produženi Hristos u vekove vekova, amin, zaista budu i pokrovitelj i postreh, kako bismo zaista kao njihova dostojna deca i učenici slavili našega Gospoda i Spasitelja Isusa Hrista u vekove vekova. Amin. Srećan praznik.